Oj, oj, živote, dragi. Ljudi, ti majku, pičku, kad pa da igram na roleplay serveru. Je li ovo realno? Jebote, ti to mrtvi influenceri kad su nastali. Et. Comment picker ti je najbolji. Comment picker. Oj, već me nervoze pucaju su ovi influenceri pojavili, ovi instagrameri? Sad ću vam ja ispričat story. Čim su to pojavilo? To je instagramer. Nema sponzora, nema para, nema ništa. Slika se, živi od vazduha. I naravno, instagramer dođe na ideju, pošto oni to, znaš, surađuju tamo sa sponzorima, sa, sa hađijama, sa beauty, cutie, ovim e, sajtovima koji im daju proizvode, oni za uzvrat uradi reklamu i dobiju proizvod besplatno. To sam Instagramer. E! Pošto Instagramer neja tu para od tih sponzora, Instagramer dođe na ideju da napravi vaka jedan sajt gdje će mene jebavati tri i pol... ...sata... ...da mi randomizira samo komentare, znači, wtf jebote. Napiši mi, nemoj mi, znači ako free comment picker, uh, Instagram giveaway, nemoj pisat free comment picker, ja uđem 19 kaj dolara. Jebo, 19 ja mate, raba. Jel se iznervira. vidi ovo, please login with your face, ga, dobro. Step one, nothing happens, please disable ad blocker, virus, scanner, also make sure you, dobro. Comment picker.